Pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu uhapsili su 46-godišnjeg ZN i 52-godišnjeg MS iz Niša zbog sumnje da su izvršili krivično delo zloupotreba službenog položaja u saizvršilaštvu i 59-godišnjeg RS takođe iz Niša zbog sumnje da je izvršio krivično delo zloupotreba službenog položaja podstrekavanjem. Sumnja se da su oni uzeli iz depoa poreske uprave u Nišu 10 džakova rezanog duvana i prevezli ih u garažu porodične kuće RS u Nišu, kao i da su potom u depo poreske uprave vratili džakove ispunjene piljevinom. U pretresu porodične kuće RS policija je u garaži pronašla i oduzela 263 kg rezanog duvana. ZN i MS je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti sprovedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Nišu, a RS je uz izveštaj o hapšenju sproveden tužiocu osnovnog javnog tužilaštva.